Odziv privatnih apoteka u Srbiji za izdavanje lekova na recept je ispod očekivanja. Lekovi se za sada mogu podizati u nešto više od 40 apoteka. Građani, međutim, po navici sa receptom u ruci više posećuju državne ustanove. Tek kad nešto zafali, pokucaju kod privatnika. Jedan od glavnih razloga što je slabo interesovanje privatnika za saradnju sa Republičkim fondom zdravstvenog osiguranja jeste rok plaćanja do 150 dana. Kako smo saznali, mnoge vele drogije neće da čekaju privatne apoteke toliko dugo, a one same neće da ulaze u poslove za koje nemaju čvrste garancije da će im u tom roku biti isplaćen novac. Na ulaznim vratima svake apoteke zalepljen je natpis da se u njoj mogu podići medikamenti o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Među apotekama koje su potpisale ugovor sa Republičkim fondom zdravstvenog osiguranja jeste i Farmanea. Republički fond zdravstvenog osiguranja je potpisao ugovor o izdavanju lekova na recept i sa apotekama bibliotekama Ivančić i sinovi ili Palek.